Kako je kazao lider liberalne partije Budve Blažo Rađenović, ta partija ima apsolutno povjerenje u predsjednika Rađenovića. Apsolutno da smo za predsjednika opštine, da izglasat ćemo povjerenje predsjedniku opštine, jer mislimo da je neosnovano što je opozicija podnijela taj zahtjev za razrješenje gospodina Rađenovića. Rađenović navodi da liberalna partija ima izvanrednu saradnju sa koalicionim partnerom DPS-om, te da se nada da će se ta saradnja i u buduće nastaviti.